da je danas preko interneta moguće dobiti razne usluge javne uprave za koje je nekada bilo potrebno čekati u redovima pred šalterima, pokazuje i podatak Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu, prema kojem je 42.000 prijava elektronskim putem stiglo za upis dece u vrtiće. Ta usluga sada je dostupna u 117 gradova i opština u Srbiji, a Pirot je jedan od njih. Prednosti ovog sistema objašnjava direktor Kancelarije za informacione tehnologije i e-upravu Mihajlo Jovanović. Prijava dece u predškolske ustanove ili e-vrtić je od ove godine dostupna roditeljima u celoj Srbiji. Usluga je veoma jednostavna i podrazumeva da registrovani korisnici na portalu elektronske uprave izaberu uslugu e-vrtić i u 5 minuta popune neophodne podatke i prijave svoje dete za upis u vrtić. Ohrabreni ovom uslugom e-vrtić, ove godine po prvi put spremamo i elektronski upis u osnovnu školu. Upis je obično kretao 1. aprila, sada se pomera za 1. juni, ali mi smo, da bi roditelji videli kako ta usluga radi i da bi stupili u inicijalni kontakt sa školama, omogućili uslugu iskazivanja interesovanja za upis. Naime, opet putem portala elektronske uprave, oni registrovani korisnici mogu i da izaberu školu koju žele da upišu svoje dete i da pokažu interesovanje da žele da upišu dete u tu školu. Od 1. juna i upis će ići elektronski preko portala e-uprava. U školskim klupama u Pirotu će u septembru biti oko 430 prvaka, kaže gradski prosvetni inspektor Dušan Spasić. I prošle godine prijavljivanje za upis prvaka bilo je omogućeno putem maila u pirotskim osnovnim školama. Elektronski upis dece u vrtić pokazao se kao dobra forma, kaže direktorka pirotske predškolske ustanove. Ukoliko je prijava nepotpuna, dodaje, roditelji dobijaju obaveštenje da je dopune. Ko nije mogao elektronskim putem da uspe da popuni prijavu, zvali su telefonom ili su slali putem maila svoje podatke i mi smo naravno svima pomagali, čak smo i sami služba koja radi na upisu, služba je sama korak po korak pomogla roditeljima da popune prijave. Do sada, do dana današnjeg imamo ukupno 630 prijava. Ove godine su roditelji upisali do sad, po mom saznanju, na nivou svih osnovnih škola, negde oko 360 prvaka u sve četiri škole. Od toga 80%, pa i više, preko 85% je roditelja koristilo elektronski upis, a ima i roditelja koji su iskazali potrebu za upisom i putem telefona. Ja koristim ovu priliku da zamolim sve roditelji koji mogu da izvrše upis elektronskim putem da to učine u narednim danima. Jednim klikom prijave svoje dete, pošalju dokumentaciju, dobiju potvrdu iz škole da je primljena i tu ih samo obaveste kada je prvi susret, kad je testiranje učenika za polazak u prvi razred i tako dalje i onda oni znaju tamo već u avgustu podelu predmeta na nastavnike, to je ko će biti razni starešina. To je sve to roditelji dobiju napismeno i ostaje njihovo da dovedu dete u školu 1. septembra. Mi imamo povratnu informaciju da se na ovaj način do sada, od aprila meseca, u školu upisalo preko 50% učenika koje mi imamo u bazi preko predškolskih ustanova. Elektronske usluge deo su ukupne reforme javne uprave u Srbiji, koja ima za cilj da javnu upravu učini efikasnijom i transparentnijom i bližom građanima i privredi. Evropska unija snažno podržava reformu javne uprave u Srbiji kao deo procesa pripreme Srbije za članstvo u Uniji. Kroz proces reforme javne uprave primenjuju se evropski principi dobre uprave, gde Srbija dobija administraciju koja je efikasna, odgovorna, transparentna, pouzdana i pre svega potpuno otvorena za građane u procesima odlučivanja, kaže šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Sam Fabrici. Reforma javne uprave je ključni korak za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Neophodne su strukturne promene u funkcionisanju i organizaciji centralne i lokalne uprave. Kulturološke promene u odnosu između administracije i građana također treba da prate ovaj proces. Reforma javne uprave donosi potpunu modernizaciju uprave kroz digitalizaciju informacija i procesa, uključujući nove načine pružanja usluga građanima i preduzećima.
Kako bi građani i privreda bili u mogućnosti da dobiju adekvatne usluge koje će štedeti njihovo vreme i novac, Evropska unija godinama unazad najznačajniji je partner Srbije u procesu reforme javne uprave. Ta podrška do sada je iznosila preko 200 miliona evra.